vis-a-vis drugih filmova koji su nastali izvan ovih velikih američkih studija. Nastali su u branši nezavisnog filma, Otok pasa, Wes Andersona, i iz Japana prvi put jedan film koji stiže izvan studija Ghibli, Mirai. Tako je. Taj studio je sasvim novi japanski studio i osnovao ga je upravo redatelj i scenarist ovoga filma, Mamoru Hosoda. Tako je. I on je na neki način, nadajmo se, nastavak ovih dosadašnjih japanskih uspješnicama. To je tipična anima japanska i vrlo je lijep, vizualno izuzetno lijep, a i opet i on ima jednu lijepu poruku i vrlo je prikladan opet za roditelje ponajprije, ali i za onu djecu malo stariju. Ko je Mirai? Mirai je glavna junakinja. To je djevojčica, novorođena čak beba. Njezino značenje znači budućnost, a na neki način oni je predstavljaju kao Mirai iz budućnosti zato što ima te svoje sposobnosti da vodi kroz vrijeme svoga brata starijega. Inače, Mirai je i ime kćeri redateljeve, a on također ima i sina. I upravo odnos starijeg i mlađeg djeteta, odnosno ljubomora koja se javlja kod starijega kad dođe mlađe dijete, potakla je njega da napravi taj film. Tako da je on u taj film unio puno toga autobiografskoga, odnosno biografskoga iz njegove obitelji. Čak su njegova djeca služila kao modeli vizualni za tu simpatičnu djecu koju vidimo u filmu. I tu je još jedna zgodna situacija. Dakle, film nije nastao prema knjizi, nego je knjiga nastala nakon filma, jedna slikovnica za djecu na osnovu ove priče koja stvarno može biti jako dobra za roditelje i djecu da bi se razbio taj osjećaj nelagode, bijesa, ljubomore kada dođe drugo dijete, nego da se na lijep način oni spoje. A još je zgodno i da lijepo zajedno žive na kraju, što se i vidi u ovome filmu.